U današnjem videu radu analiziram vest da je Rumunija modernizovala svoju kopiju jugoslovenskog mlaznog trenažnog aviona G4 Super Galeb, odnosno IR-99 Šoim. Naime, kako sam još pre više od 7 godina obavestio javnost u Srbiji, Rumunija je već tada modernizovala svoj mlazni trenažni avion IR-99 na verziju TD. Inače, mlazni školsko-borbeni avion IR-99 je nastao kao samostalni razvoj mlaznog trenažnog aviona od strane rumunske aviindustrije, a ne kao u prethodnom zajedničkom projektu JUROM, jugoslovenske i rumunske vojne industrije u konstruisanju i proizvodnji IR-93, odnosno J-22 Orao. Avion IR-99 je predstavljao prvi potpuno samostalni mlazni vojni avion konstruisan i proizveden u Rumuniji. Nastao je kao potreba za zamenu starijih čekoslovačkih trenažnih aviona L-29 Delfin, a i na osnovu iskustava stečenih iz projekta jurišnog aviona IR-93 J-22 Orao. Konstrukcija aviona IR-99 je započela još 1975. godine, a 1979. godine je odobreno finansiranje projekta da bi prvi prototip poleteo tek 1985. godine. Napravljena su 3 prototipa, od kojih je jedan bio namenjen statičkim ispitivanjima. Serijska proizvodnja je započela 1987. godine i za 2 godine je rumunskom ratnom vazduhoplovstvu isporučeno svega 17 ovih aviona. Zatim se pristupilo modernizaciji ovog mlaznog trenažnog aviona već 1990. godine, kada su na 2 aviona ugrađena avionika američke kompanije Honeywell, a promenjen je i poklopac kabine, pa je dvodelni zamenio jednodelni. IR-99 je prvi put prikazan široj javnosti na vazduhoplovnom mitingu na Farnboroughu 1990. godine, kada je predložen za novi američki trenažni avion u programu JPETS. 1992. godine je započet novi program modernizacije ovog aviona, ovog puta sa izraelskom firmom IA Lahav. Jedan avion je modernizovan i pritom je dobio oznaku IR-109 Swift. Nova avionika se sastojala od HOTAS komandi, elektrooptičkog gornjeg pokazivača HUD sa gornjim kontrolnim panelom, po 2 pokazivača u svakoj kabini, laserskim žiroskopskim inercijalnim navigacionim sistemom i sa mogućnošću integrisanja zapadnog naoružanja. Međutim, ovaj projekat modernizacije nije doživeo komercijalni uspeh i nije nikada završen do kraja. Zato je 1996. godine počeo program modernizacije koji se oslanjao na program modernizacije sovjetskih lovaca MiG-21 u rumunskom ratnom vazduhoplovstvu, ponovo uz pomoć izraelske aviindustrije IAI. Prototip aviona sa oznakom IR-99C je poleteo maja 1997. godine i taj avion je predstavljao 18. proizvedeni avion. Ceo program ove modernizacije podrazumevao proizvodnju ukupno 40 novih aviona, ali se od toga odustalo, pa je planom bilo predviđeno modernizacija 7 novoproizvedenih aviona i 5 već postojećih IR-99. IR-99 TD, odnosno tehnološki demonstrator, ima ugrađen višenamenski radar sa aktivnim elektronskim skeniranjem Vixen 500E, dok je nova avionika sadržala istakleni kokpit, odnosno višenamenske donje pokazivače, gornji pokazivač HUD, inercijalni navigacijski sistem sa satelitskom navigacijom, GPS, HOTAS komande, VHF i UHF radio stanice. Za pogonsku grupu je bio izabran američki motor Honeywell TFE 731-40 sa sistemom digitalne kontrole rada, to jest FADEC. Međutim, skepsa stručnjaka se obistinila da će rumunska vazduhoplovna industrija uspeti da realizuje i ovaj projekat modernizacije aviona IR-99 i da će Rumunija podržati finansijski projekat IRTX. Nakon svih navedenih pokušaja modernizacije ovog školskog borbenog aviona, koji dosta liči na jugoslovenski školsko-borbeni avion G4 Super Galeb, od ove godine je započet najnoviji program modernizacije mlaznog trenažnog aviona IR-99.
Naime, u svojoj izjavi od 13. januara 2025. godine Dacian Drako potvrdio je da je nemačka raketa tipa vazduh-vazduh kratkog dometa Iris-T integrisan u rumunski avion IR-99 SM. Jedna od ovih raketa bila je pričvršćena na poligon za testiranje tokom posete Stefana Sejournea, potpredsjednika Europske komisije institutu INCAS u Bukureštu. IR-99 Šoim je modernizovan sa varijante standard u varijantu SM kako bi se rumunski piloti pripremili za operacije na borbenim avionima tipa F-16 i F-35 uz zadržavanje sposobnosti za blisku vazdušnu borbu i gađanje vazdušnih ciljeva male brzine. Program IR-99 SM modernizovani standard fokusira se na nadogradnju 10 aviona IR-99 Šoim verzije standard na SM varijantu u okviru ugovora između Rumunskog ministarstva odbrane i državne vazduhoplovne kompanije Avioane Craiova. U vrednosti od 270 miliona leja ugovor je prvobitno zahtevao da se svih 10 aviona isporuči u roku od 4 godine. Međutim, od 2020. godine, kada je ugovor potpisan, po naredne 3 godine nije isporučen ni jedan avion zbog kašnjenja koji se pripisuju pandemiji COVID-19 i poremećajima u lancu snabdevanja izazvanim ratom u Ukrajini. Testiranje prvog nadograđenog aviona počelo je u decembru 2023. godine, a preostalih 9 aviona je u različitim fazama popravke ili modernizacije. Ovaj program, koji je trebalo da bude završen 2024. godine, što se nažalost nije desilo, ima za cilj da pripremi rumunske pilote za operacije na borbenim avionima F-16 i F-35, zadržavajući mogućnosti za blisku vazdušnu podršku i angažovanje vazdušnih ciljeva male brzine. Modernizacija uključuje napredne sisteme avionike kompatibilne sa NATO standardima, kao što su head-up display, multifunkcionalni display i ugrađeni sistemi virtualne avionike. Ove nadogradnje koje isporučuje kompanija Elbit System poboljšavaju ulogu IR-99 u naprednoj obuci pilota i produžavaju njegov operativni život za 10 do 15 godina. Avioni su takođe opremljeni za borbu vazduh-vazduh i vazduh-zemlja, uključujući integraciju sa raketom Iris-T. Dodatna poboljšanja uključuju logističku podršku i sisteme dizajnirane za obuku, blisku vazdušnu podršku i održavanje operativne spremnosti. Ova ažuriranja imaju za cilj da usklade avion IR-99 SM sa trenutnim zahtevima za obuku i operativne misije u okviru rumunskog vazduhoplovstva. Integracija Iris-T rakete vazduh-vazduh primećena je tokom testova u 2023. godini i označava značajno poboljšanje pozicionirajući avion IR-99 kao višenamenski avion, mlazni trenažni avion i laki jurišni avion. Avion IR-99 je konstruisan sa polumonokok strukturom, sa suženim krilima i zakošenim unazad repnim vertikalnim stabilizatorom. Pokreće ga motor Rolls-Royce Viper MK632-41M, sposoban da proizvede do 1,8 tone potiska. Tandem kokpit je opremljen Martin Baker MK10 izbacivim sedištima, sa karakteristikom delovanja sa nulte visine, a sedište instruktora letenja je podignuto u odnosu na sedište pilota učenika radi bolje vidljivosti. Avionika aviona integrisana sa MIL STD 1553B magistralom podataka kompanije Elbit Systems, uključuje head-up display, multifunkcionalne displeje i ugrađenu virtualnu avioniku. Takođe, avion je opremljen radarskim sistemima za upozorenje, sistemima za protivmere i raznim komunikacionim i navigacionim sistemima. Mogućnosti naoružanja aviona uključuju istočno i NATO standardno naoružanje, zajedno sa uređajima za izviđačke i elektronske podvesne sisteme. IR-99 je namenjen zadacima obuke, bliskoj vazdušnoj podršci i izviđanju sa maksimalnom brzinom od 865 km/h na nivou mora, plafonom leta od 12.900 metara i dometom 1100 km sa unutrašnjim gorivom. Avion je opremljen sa 5 podvesnih tačaka koje mogu da nose vođenu i nenavođenu municiju, uključujući rakete vazduh-vazduh, bombe opšte namene i rakete.
Njegov dizajn omogućava efikasnu obuku pilota za avione kao što su MiG-21, Lancer i F-16, kao i operativne misije koje zahtevaju lake jurišne i izviđačke sposobnosti. Raketa tipa vazduh-vazduh Iris-T uključuju napredni infracrveni tragač i kontrolu vektora potiska, omogućavajući joj da gađa agilne ciljeve i presreće rakete na maksimalnom dometu od približno 25 km. Iris-T, odnosno Infrared Imaging System Tail Thrust Vector Controlled, je raketa vazduh-vazduh kratkog dometa koju je razvila evropska saradnja predvođena Nemačkom da zameni američke rakete vazduh-vazduh kratkog dometa AIM-9 Sidewinder. Razvoj rakete Iris-T je imao za cilj da obezbedi njen poboljšani infracrveni sistem navođenja kompatibilan sa postojećim NATO avionima. Ova raketa je dizajnirana za upotrebu sa više platformi aviona, uključujući Eurofighter Typhoon, F-16, Fighting Falcon, FA-18 Hornet, Tornado i Saab Gripen. Takođe je kompatibilan sa platformama koje su prethodno bile opremljene raketama AIM-9 Sidewinder, omogućavajući integraciju bez značajnih modifikacija. Raketa Iris-T je nedavno testirana sa novog borbenog južnokorejskog aviona KF-21 Boramae, demonstrirajući njenu primjenu u novim dizajnima aviona koji se razvijaju. Iris-T ima maksimalni domet od približno 25 km i može da dostigne brzinu od 3 maha. Rumunija je odredila konačni obrazac za unapređenje svog mlazno-trenažnog borbenog aviona IR-99, dok Srbija za sada ne pokazuje nameru da modernizuje svoje mlazne školsko-borbene avione G4 Super Galeb, mada je još pre par godina istaknuto od strane zamenika ministra odbrane Nenada Miloradovića da će oni dobiti kompletan paket avionike modernizovanog jurišnog aviona IL-22 Orao, sem paketa vođenog naoružanja. Video rad o tome da li je Srbija odustala od modernizacije najboljeg mlaznog trenažnog aviona srpskog ratnog vazduhoplovstva do danas možete pogledati klikom na odgovarajuću ikonicu.